U Babušnici u nedelju, 28. avgusta, održan drugi humanitarni turnir 3x3 basket iz bloka u režiji humanitarne organizacije Srbi za Srbe. Cilj organizatora bio je da učešćem na turniru i dobrovoljnim prilozima pomognu socijalno ugrožene porodice sa četvoro i više dece širom Srbije, Kosova i Metohije i Republike Srpske. Turnir je bio zakazan za prethodni vikend, ali je zbog nevremena odložen i ispostavilo se da je odigran na isti datum kao i premijerno prethodni godine. Prošle godine prvi održani turnir je bio na Veliku Gospojinu 28. avgusta, sada se ispostavilo da je istog datuma, kao da Presveta Bogomajka hoće da bude na neki način pokrovitelj našeg turnira. I to nam je i ulilo nadu da ćemo uspeti u organizaciji da motivišemo, da animiramo ljude, da dođu da motivišemo sponzore, za razliku od prošle godine, i da od prošlogodišnjih 50.000 dinara, koliko je bilo prikupljeno i što je za veličinu, za mesta ove veličine vrlo dobra cifra, pokušamo da nadmašimo, a kako stvari stoje izgleda da ćemo i da dupliramo. Na Babušničkom turniru učestvovalo je 10 ekipa, odigran je u izuzetno prijatnoj sportskoj atmosferi pred velikim brojem posetilaca na terenu u centru grada. Basket je okupio širok spektar učesnika, od najmlađih koji još uvek uče košarkaška pravila, pa sve do iskusnih basketaša, bivših košarkaša, a sve ih je ujedinila humana nota turnira i želja da pomognu onima kojima je pomoć potrebna. Ekipa nam se zove Angry Bulls, a čuo sam za ovaj turnir tako što sam ga gledao prošle godine. Pa očekujemo, barem treće mjesto. Pa da pobedimo neke ekipe, ako možemo. Imamo nekoliko juniorskih ekipa, nije bilo dovoljno da se formira posebno takmičenje samo za njih, ali nas raduje da se dečaci interesuju, oni su među prvima došli da se prijave i da u stvari ono što je primarni cilj ovih manifestacija, da se mladi i deca okrenu sportu nekom zdravom načinu života, konačno i nekom patriotskom duhu koji nam itekako treba, da se taj cilj ostvaruje. Prvo mesto na turniru osvojila je ekipa Perini drugari iz Babušnice, koja je u finalu pobedila ekipu Palanka i Marinac iz Bele Palanke rezultatom 21-9. Pobedničkoj ekipi pripao je veliki pehar i zlatne medalje, dok su za osvojeno drugo i treće mesto ekipe Palanka i Marinac i Zdravo Zoki Komša iz Babušnice nagrađene srebrnim, odnosno bronzanim medaljama. Između dva polufinalna susreta organizovano je takmičenje u šutiranju trojki, a najbolji među 35 učesnika bio je Nikola Mladenović iz Niša. Drago mi je što sam učestvovao u ovom turniru. I drago mi je što su taj novac prikupljen ide u humanitarne svrhe za drugu decu koja su imaju probleme i tako. Cilj organizatora je u potpunosti ispunjen. Od kotizacije i dobrovoljnih priloga, ali i donacija privrednika, sakupljeno je 107.350 dinara, što je duplo više nego što je prikupljeno na premijernom turniru prošle godine, a prilično je velika suma za mesto veličine Babušnice. Sva sredstva biće uplaćena na račun humanitarne organizacije Srbi za Srbe. Svi učesnici ovogodišnjeg turnira slažu se u jednom da 3x3 basket iz bloka u Babušnici postane tradicionalna manifestacija. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe od 2006. godine prikupila je preko 9 miliona evra i pomogla 3000 porodica koje žive širom Balkana. Kroz ideju Trojka iz bloka do sada je od 2012. godine organizovano više od 1000 različitih turnira u gradovima širom sveta na čak 3 kontinenta.